Još jedno iskreno saučešće porodicama nastradalim i jadnom ovom narodu koji trpi ovo zlo. Ali, da pređemo na ono što nas zanima, to je Partizan. Partizan je odigrao najgoru utakmicu od početka sezone. Ništa nije htjelo, ni šut, ni napad, ni trojka, ni dvojka, ni igra 1 na 1, ni odbrana. Apsolutno kao da smo poluamaterska ekipa. A znam da su ovi momci vrhunska ekipa i da to mnogo može bolje i da će to biti mnogo, mnogo bolje. Šta je uticalo na ovo? Da li je uticala ova nesreća, da li je nešto drugo, ne znam šta je. Ovu utakmicu smo odigrali kao poluamaterska ekipa, ali još jednom, zapamtite, podrška najvećem treneru svih vremena, Željku Obradoviću, podrška momcima, to može bolje i mora bolje. Pozdrav.